Poštovani gledaoci, dobar dan. Danas se u Bosni i Hercegovini prognozira umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini pretežno sunčano, prije podne uz umjeren porast na oblake u drugoj polovini dana. Puhaće slab vjetar sjevernog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka iznosit će oko 28 stepeni Celzijusa. U istočnoj i centralnoj Bosni danas nas očekuju kišni intervali, koji će u Travniku, Zvorniku i Srebrenici biti praćeni grmljavinom. Od sutra nas očekuje sunčano vrijeme uz temperature i do 30 stepeni. Najviša dnevna iznosit će 24 stepena u Zvorniku. Nestabilno vrijeme uz kišu i pljuskove sa grmljavinom će se nastaviti u regiji Sembirije i Posavine. Temperature će biti u blagom padu, a već od sutra stiže zatopljenje. Maksimalna dnevna bit će 24 stepena u Bijeljini i Brčkom. Na zapadu i sjeverozapadu pad atmosferskog pritiska donijet će kišu sa grmljavinom. Kako dan bude odmicao, tako će i intenzitet padavina slabiti, te se u večernjim satima očekuje njihov prestanak. Pretežno sunčano bit će u Velikoj Kladuši, gdje je ujedno i najviša dnevna temperatura od 24 stepena. U Hercegovini slabljenje anticiklone uzrokovaće kišu u većini gradova ove regije. Grmljavinom će biti praćeno jedino Trebinje, dok će padavine izostati u Neumu. Živa u termometru neće prelaziti 27. podjok u Mostaru. U Hrvatskoj je danas kišovito u Splitu i Rijeci, dok će od sutra biti pretežno sunčano sa temperaturama oko prosjeka za ovaj period godine. Iako su padavine prethodnih dana zaobišle Srbiju, danas će kiša ipak osvježiti većinu gradova. Od sutra će uslijediti sunčani intervali i temperature do 29 stepeni. U ostatku regije uglavnom suho i vedro uz proljetne temperature. Padavine će samo danas biti zastupljene u Skoplju, ali zahlađenje neće biti prisutno. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.